s ovim će biti meč. Welcome strength at good games, s ovim će biti meč. Nemoj ovo, nemoj ono, gde si zemlja? Čekaj, stani, s ovim smo igrali mnogo puta, vodili smo ga na mora, mene, ja njega. Pa dobro, šta sad, zemljače? Pa dobro, šta sad, što se kaže, daj mi sledećeg i ća zdravet. Znači, daj mi sledećeg i ća zdravet. Ju, Petriću, gde si zemljače? Čekaj, stani, dvojni finketo iz belima i crnima. Ovo je M žilov, M brz, M jak, brat. Nije ti dao šansu, gde si Jovice? Pa to je dobro, vodit ću te na more, gde si zemljače? Dođi mi fide, eti. Dođi mi fide, prijatelju, dođi mi fide, eti. S ovim smo igrali mnogo puta, ali jak je ovo, eti. Mene ne pozdravljaš, a ko si ti? A ko si ti? Čime se baviš ti, eti? Čekaj bre, zemljače, pusti sad sve zemljače, eti. Nemate odavde, nemate odande, prijatelja, eti. Nemate odavde, nemate odande. Čekaj, C4, može neko C4, može tvojim pionca, eti. Jeli, prijatelju, čekaj, stani, moram s ove strane, eti. Moram nekako da se grčim, eti. Fasadez. Sad si našo da radiš fasadu, et. Sad si našo da radiš fasadu, et. Čekaj, stani, polako je. Ovo ono, tek i počeo sam igrati zagonetki 20 dana sa idejom, naravno, prijatelju. Pojedem ovde, et. Ne smijem tu da pojedem, brati. Ne smijem tu, prijatelju, da pojedem. Čekaj, stani, sve da složim, što se kaže, et. Lovac ovo, lovac ono, gde si imate, et? Moram da se grčim, ne vredi, brate. Pritiskaj me kao da sam neprijatelj. Kao da sam juče rođen. Ništa ne razumem. Pola srca još te voli, a pola te kune, jeti. Prijatelju, moram da se grčim, ne vredi. Gde si odskol, kako si to, gde si dara, jeti. Znaš kako se kaže za zmaje, uđi slobodno, jeti. Uđi slobodno, prijatelju, hoću samo da se igra, jeti. Uđi zmaje, prijatelju, hoću samo da se igra. Neće da te gricne, jeti. Gric, gric. Uđi, prijatelju, zmaja, slobodno, hoćeš da se igra samo. Gde si se neče da vreće, jeti. Uđi u zmaja, prijatelj, hoće samo da si igra, zašto ne ovo, zašto ne ono, eti. A ne vidim, prijatelj, ostario sam, bre, prijatelj, šta je s tobom, bre, ostario sam, bre, prijatelj. Vidiš da sam čorav, zemljače, vidiš da sam čorav, eti. Dođi u zmaja, zemljače, neće ti deki ništa, prijatelju. Uđi u zmaja, zemljače, eti. A zašto, prijatelju, da ne uđeš u zmaja, eti. Jeli, moj dobri zemljače, zašto da ne uđeš u zmaja, ne da mi D4 da mu ćušnem, eti. Ne daj mi D4 da ćuštim lisici, jeti. Čekaj, stani, moram da se grčim nekako u Grčkoj, jeti. Čekaj, stani, malo sam u problemu, brati. Ova M je brz, M je dobar, jeti. M ga sere, pazi. Znači, moramo da povedemo računa, ljudi. Ovo je M dobar, M ga sere, jeti. Prijatelju, ovaj M je dobar, M ga sere, jeti. Deki, ja bi ovaj dao ovo, tako dalje. Pa jednu treba da mu damo, prijatelju, jeti. Jednu mora da dobije Zemljaković. D4, visi tu. Visi tu, ne visi tu. Ne visi tu, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ne visi tu. Čekaj, stani, prijatelj, malo sam u problemu, eti. Gde si Fortuna Esport? Gde si, leee, dobro večer, kako si, šta radiš? Pa gde si Fortuna, brate, prijatelju? Pa gde si Fortuna? Ljudi, bacite tamo follow, subscribe ili prati na YouTube kanalu Fortuna Esport. Na što pre ljudi dođu do 150-200 hiljada? Pa dođi mi Fortuna, vodit ću te na more. Gde si Fortuna, prijatelju, brate? Pa nemate, kako si, šta radiš je? Omiljeno vrata. Pa vrata od kafane, prijatelju, eti. Kako je sad to pitanje? Omiljena vrata, eti. Jeli, prijatelju, kako je to pitanje? Omiljena vrata, eti. Gde si ti tu, prijatelju, našo omiljena vrata, eti. Vidi ovaj šta radi, prijatelju, eti. Vidi ovaj šta radi, da ga bučnemo u vodu nekako, G5. Zapalimo celo tablo, eti. Ma zapali sve, Dejane, eti. Omiljeno otvaranje, izađi na 5 minuta, pruži ruku onom što luta, eto. Čekaj, stani, Ane si bacio subscribe, hvala ti puno, zemljače. Hvala ti do neba, zemljače. Do neba ti hvala na sabu, zemljače. Damaka 7, neka prete, neka bućkuriš nešto, eto. Neki bućkuriš, prijatelju, eto. Kako da ga bućnem u vodu, eto. Čekaj, prijatelju, čekaj da ga pregradim, čekaj da ga pregradim, je. Pregrađivanje majstora, eto. Kaže čovek, ja sam majstor. Zašta si majstor za pohovane? Ju, hranu, et. Čekaj, prijatelju, et. Čekaj, moram da te malo bučnem u vodu. Čekaj, prijatelju. Malo po malo ti mi uze srce i sve ostalo, ovaj ti lepe. Ući ću u igru 2145, et. Primi ga, zemljače, primi ga. Što da ga ne primiš, je? Što da ga ne primiš jedan prepodne? Tako je, zemljače. Tako je, tu... Visiš ovde, et.
Čovjek koji zemlja će da ga primiš kako te Bog dao da ga primiš, jedan je. Jedan će da primi zemlja će, pa makar plafon padovati. Jedan će da primiš, pazi. Samo jedan je. Primi ga zemlja će, primi ga je. Ju, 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 ju. Vidi, lasica hoće da beži je. Gde ćeš da beži zemlja će? Čekaj, stani ovde, jedan kad pojedeš tu, jedan pa uzmem ovde. Ili šah tu, on će da se vrati, lisica ovde. Šah tu pojedeš. Čekaj, stani, ovo moram jeti. Čekaj, prijatelju, ovo moram, pa se dogovaramo za dalje jeti. Ovo prijatelju... Primi ga, majstore, primi ga! Neće ti, deki, ništa, obećavam jeti. Obećavam ti, kao čovek čoveku, neću ti ništa, ništa ne boj se. Primi ga, majstore, primi ga! Da vidimo zašto si majstor. Čekaj da ti dam još jedan jeti. Čekaj da ti, deki, svirni još jednog Mirka, Svirka, Slavka. Primi ga, majstore, primi ga, bre. Kako si igra protiv majstora, bre? Dođi mi, zemlje.